Izvolite. Hvala vam lijepo. Replika je, predsjedavajući, vama i kolegi Džebi. Dakle, još jednom ću vam pročitati dio iz obrazloženja zakona. Ovako se tačno kaže, kao što sam pročitao u svojoj prvoj diskusiji. Povećanje kvaliteta i efikasnosti u pružanju zdravstvenih usluga. Ne radi se o bolnici u Mostaru, nego o sveukupnih 225 miliona koje treba da damo za, evo, kako kažu, efikasniju zdravstvenu uslugu. Dakle, kolega Džeba, kažete zašto se ne bi, vrlo je težak zakon, zašto se ne bi ušlo u preuzimanje sredstava, ja sam u svojoj diskusiji to upravo govorio. Upravo zato što ne postoji nikakva vrsta odgovornosti i zato što su kaznene odredbe za odgovorne osobe od 500 do 3000 maraka. I zato logično da će neko uzeti 60 ili 30 miliona ili 15 miliona šta mu je već pripalo, jer nikakve odgovornosti ni do sad nema. Znate kako? Evo i vi ste sa mnom u komisiji za reviziju privatizacije fabrika duhana. Dobro znate da fabrika duhana u Mostaru 20 godina ne funkcioniše. Upravo je naša komisija pokrenula reviziju fabrike duhana. Tek se sada u Agenciji za reviziju privatizacije pokreće neki slučaj na osnovu naše inicijative da se analizira takva vrsta privatizacije za koju znamo kako je završila. Jel, nema fabrike duhana, evo i vi ste mi pričali o tome kako se prodaje dio zemljišta od fabrike duhana. I sada pričati o sistemu, ovo što su govorile kolega Vujović i kolega Konaković, da će neki sistem ovo popraviti, neće. Možemo ga popraviti samo mi u ovim klupama ako odgovorno kažemo gdje ide 225 miliona na osnovu kojih kriterija. To je jedino odgovorno. Institucije nam ne funkcionišu zato što su stranački privatizirane, da se ne lažemo. I dakle, znamo na kraju krajeva i kolege iz vaših stranaka zašto su imali pridike na račun centralne izborne komisije, zašto ostali imaju na račun OSE, na račun institucija koje ne mogu da provedu ovo o čemu pričam. Ali zato mi ovdje u parlamentu možemo odgovorno reći da ćemo 60 miliona nekome zbog toga, toga i toga. A to se ovdje neće desiti i ne postoji niti jedna usluga koja će biti nova u bilo kojoj od ove bolnice. I na kraju, politički, pošto dolazim iz Sarajeva, to sam vam već rekao, pa ovdje vlada federacije ne dozvoljava imenovanje dva člana upravnog odbora iza kojih mi stojimo u Skupštine kantona Sarajevo. A sada to instituciji daje novac, iako mi ne možemo kontrolisati tu instituciju na način kako se troši novac. A u zakonu piše kontrolisat će isti taj upravni odbor kojem se samo produžio mandat jer mu to zakon dozvoljava. A istekao i mandat. Svi mi znamo u Skupštini kantona Sarajevo da je članovima upravnog odbora istekao mandat, produžen mu je zato što to zakon dozvoljava da im se produži iako su novi članovi već izabrani. I sad mi ovdje treba da kažemo eto to je dobro i u redu je zato što se kontroliše. Dakle, ne postoji kontrola niti revizija. I zato će preuzeti sve ove institucije logično novac, jer odgovornost će biti ništavna u odnosu na ono kako oni kroz koruptivne metode mogu profitirati. I dakle, ne osuđuje ovdje niko nikoga za korupciju unaprijed, ali imamo izvještaje 20 godina šta se dešava. I barem bi mi trebali analizirati 438 miliona ukupnog duga, ko je bio u korupciji, ko je griješio, koga treba smijeniti prije nego što mu ponovo damo novac. To bi bilo odgovorno. Ali, kao što kolege kažu, radi se isključivo o političkom dogovoru i samo se o tome radi ni o kakvom drugom kriteriju, niti o nekoj novoj usluzi za građane Bosne i Hercegovine. Hvala lijepo.